Veoma ambiciozno su odbojkaškom klubu Vojvodine najavili novu sezonu. Osvajanje svih domaćih trofeja uz plasman u grupnu fazu Lige šampiona zadovoljilo bi sve u taboru našeg prvaka. Međutim, jedna odluka iz Evropske kuće odbojke može u mnogome uticati na rezultate crveno-belih na međunarodnoj sceni. Čini mi se da malo je ova korona sad doprinela, ubrzala toj postavci stvari da možda idemo ka tome modelu kao što je i u košarci. Znači, gde imate Euroligu, mi ekipe kao što je kad kažem mi, tu smatram nas, ekipu iz Rumunije, iz Bugarske, Slovenije. Znači, mi iz tog ranga sad imamo veoma, veoma otežanu situaciju da se plasiramo u Ligu šampiona. Naime, Evropska odbojkaška konfederacija promenila je sistem kvalifikacija i tako zbog pandemije dala mogućnost zemljama da prijave još po jednog predstavnika. Uslov je bio da se ekipa nalazi među prvih pet u domaćoj ligi i da u toj državi nije proglašen šampion. Tako su se u žrebu za kvalifikacije našli po još jedan predstavnik Italije, Rusije, Poljske i Belgije. Mislim da je tu bio u pitanju pritisak i tih federacija i tih ekipa koje su sigurno uložile znatno sredstva, da i njima moguće da kroz kvalifikacije dođu do ta dva mesta koje ulaze u Ligu šampiona, a na taj način direktno ugrozile nas koji spadamo u ovu grupu ekipa, da kažem, koji pokušavaju i koji se trude da uđu kroz kvalifikacije u Ligu šampiona. Ukoliko žele u drugu rundu kvalifikacija za Ligu šampiona, odbojkaši Vojvodine moraće u prvoj fazi u grupi F da preskoče italijanski Trentino i Poloniju iz Londona. Imajući u vidu da samo pobednik grupe ide dalje i da će se turnir odigrati u Italiji, očito je da naš šampion nije mogao dobiti teži zadatak, jer će italijanski velikan biti zaista velika prepreka. Naravno da ćemo mi iskoristiti te utakmice najbolje što možemo. Sigurno će biti za naše igrače sjajna motivacija da se dokažu utakmicama protiv Trenta i drugog protivnika IBB London. Međutim, moramo da gledamo i koje su nam druge opcije, a to je eventualni, da kažem, nastavak takmičenja u kupu CEL-a. Kvalifikacioni turnir prvog kola grupe F trebalo bi da se odigra od 29. septembra do 1. oktobra u Trentu.